Posjetili smo fiziocentar na Novom Beogradu i razgovarali sa Milanom Stošićem, fizioterapeutom, o povredama prednjih ukrštenih ligamenata. Danas pričamo o povredi, jednoj od najtežih povreda kolena, a to je povreda prednjeg ukrštenog ligamenta. To je mali ligament koji se nalazi u zglobnoj čauri kolena i on spaja podkolenicu sa nadkolenicom. Povrede mogu biti kad dolazi do prekida kontinuiteta prednjeg ukrštenog ligamenta i samo kod jačeg istegnuća ili pa kod parcijalne rupture. Kad dođe do usled same povrede prednjih ukrštenih ligamenata, bukvalno se čuje prasak kod pucanja ligamenta i oseti se jak bol. Neretko se dešava da se koleno, kako mi volimo kažemo, zaključa, odnosno ostane u tom položaju. To je neka blaga fleksija od nekih 30 stepeni, jer uglavnom ide udružena povreda sa medijalnim ligamentom i sa medijalnim meniskusom. Pošto uglavnom sledi operacija tih prednjih ukrštenih ligamenata, naš zadatak je da pripremimo pacijenta za taj čin. Faktički mi moramo da smanjimo otok i to radimo elektroterapijom i krioterapijom. Mi u fiziocentru imamo aparat Game Ready koji je onako jako popularan u svetu, a retko se nalazi kod nas. To je terapija hladnim pritiskom, hladnim vazduhom i jako je efikasna u tom nekom akutnom stanju. Što se tiče pripreme samog mišića za operaciju prednjih ukrštenih, naš cilj je da što više očuvamo mišić kako bi postoperativno oporavak bio lakši. Kad pacijent izađe iz bolnice, krećemo sa strujama, opet sa tom krioterapijom i sa stimulacijom mišića i u nekoj ranoj fazi krećemo sa statičkim kontrakcijama, sa vežbama izdržaja, statike. U nekom daljem periodu, to je sve u nekom periodu od mesec dana, pomažemo pacijentu da savlada hod na štakama i da kasnije postepeno odbacuje jednu, a zatim i drugu štaku. U tom oporavku mi aktivno učestvujemo sa pacijentom u korigovanju hoda, zatim krećemo sa još nekim dinamičnijim vežbama, recimo posle prvog meseca tu su čučnjevi, zatim vežbe propriocepcije, odnosno balansa, gde se jačaju stabilizatori veze unutar samog kolena i bočne veze. U svom tom periodu jačamo i paralelno radimo i na jačanju druge noge, jer su tu kompenzatorni mehanizmi prisutni, pa se nesvesno opterećuje i ta zdrava noga, kako bi se kasnije prevenirale možda povrede i te zdrave noge. Oporavak kod prednjih ukrštenih ligamenata je jako dug i težak. Oporavak traje 6 do 8 meseci i tek u tom nekom periodu može da se vrati na teren i da krene da igra sa ekipom.